Najznačajnija i najprestižnija manifestacija u jugoistočnoj Evropi, 61. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, ove godine se odvijao pod sloganom Knjiga u ruke, uz učešće više od 450 domaćih i stranih izlagača. Poruka Knjiga u ruke nedvosmisleno govori da je uvek pravo vreme za knjigu, trenutak u kome živimo suočavana sa urušenim vrednostima, a upravo je knjiga simbol i način neprihvatanja nametnutih kompromisa, površnog sagledavanja sveta nematerijalnih vrednosti. Beogradski sajam knjiga je prilika da se još jednom podsjetimo istinskih vrednosti i knjizi damo značaj koji zavređuje. 61. Međunarodni Beogradski sajam knjiga zvanično su otvorili iranska književnica i rediteljka Narges Abjar i direktor Matice srpske pisac Dragan Stanić. Počasni gost ovogodišnjeg sajma bio je Iran. Iranci su u Beogradu izložili brojna publicistička izdanja, predstavljajući posetiocima ne samo svoje savremeno književno i umetničko stvaralaštvo, o kome se kod nas veoma malo zna, već i drevnu persijsku kulturu. Najznačajnija deretina izdanja između dva sajma knjiga. Obeležena su izdanjima evropskih pisaca u godini u kojoj dereta obeležava 35 godina postojanja sa 50 novih naslova, koje je predstavio na 61. Međunarodnom sajmu knjiga. Izdavačka kuća Dereta ove godine predstavlja vam prve rezultate projekta Otuđenje i identitet u savremenoj evropskoj književnosti, koji ostvarujemo u saradnji sa programom Kreativna Evropa. U okviru tog projekta izabrali smo 8 knjiga sa različitih jezika iz korpusa evropske književnosti i u procesu su prevođenja na srpski. Do sada smo objavili 3 knjige. U pitanju je roman Prognan sa svih strana Juana Goytisola, jednog od najvećih živih španskih autora trenutno. Goytisolo je takođe, bitno napomenuti, dobitnik nagrade Miguel Cervantes za životno delo. U pitanju je veoma značajan španski autor, kao što rekao, jedan od najvećih živih španskih pisaca, a Prognan sa svih strana je jedan veoma neobičan roman, možda i najneobičniji koji je Dereta objavila u skorije vreme. U pitanju je o teroristi koji ne može da pronađe svoje mesto ni sa ove ni sa one strane života. Potom smo objavili Srećni sever, knjigu Srećni sever, prevela je s mađarskog Marija Cindori Šinković, autor Arpad Kun. Jedna veoma zanimljiva priča o čoveku koji iz Afrike, iz zemlje vudu magije, odlazi u Norvešku kako bi pronašao svoju sreću. I zapravo mi non-stop kroz celu knjigu pratimo njegove pokušaje da se uklopi u sredine u kojima živi i njegovu potragu za identitetom, ko je on zapravo, odakle potiče i gde pripada. Takođe, objavili smo i roman Sve ptice pevaju, britanske autorke Evie Wyld, koja je za ovu knjigu dobila Evropsku nagradu za književnost. U pitanju je roman koji ima neke elemente trilera, prosto na njene knjige deluju tako da se one čitaju u jednom dahu. Pored ove 3 knjige uskoro očekujemo i da izađe prevod sa češkog romana Ljubavna poruka klinastim pismom autora Tomaša Zmeškala, takođe dobitnika Evropske nagrade za književnost, i roman rumunske autorke Florine Ilis, Dečiji krstaški rat. A u narednom periodu objavit ćemo i ostale romane iz projekta. Za 2017. očekuju nas 3 romana. U pitanju je roman Morfina Šćepana Tvardoha, zatim roman Milena Ruskova Uzvišenje, takođe dobitnika Evropske nagrade za književnost, i za kraj jedna jako lepa novost. U pitanju je prevod sa portugalskog knjige Nespokoja Fernanda Pessoe, takođe nas to očekuje u 2017. i tome se ovako veoma radujemo.